Čaj, ima li čaj ribe? A ima, jo, sad još ništa. Ali kad nafuraš ti svu ribu polove, bome, disat ćemo na škrge. Hrvatska ima pravo ograničiti pristup svom teritorijalnom moru, osim ako se s nekom državom ne dogovori drukčije na obostranu korist. Međutim, takav dogovor bi uključivao i pravo hrvatskih ribarica da love u moru te zemlje. I unutar Unije, Hrvatsko more ostaće Hrvatsko. U našem teritorijalnom moru i dalje neće nitko smjeti loviti bez naše suglasnosti. A tko bude htio loviti u moru izvan njega, morat će poštovati zajednička pravila Unije. Napokon će biti isti metar za svi. More naše plavo, sve nam želje znaš, ti si snaga sreća, cijeli život naš, život naš. 0800 622 622.